Kaži nešto Koki, izjavi. My name is Opušteni ŽIVOT. Šta kažeš? My name... Ne, kaži ko ti sestrić. My name is Opušteni ŽIVOT. Kaže bre, koji ti sestrić bre iz vojnika onaj? Music. Nisam me slikao. Slikam se. Kaži. Kaži koliko si. Ajde mi ga se to. Pusti bre Alfreda Hitchcocka. Kaži. Думате. Може, to je nešto što vredi, evo, tako, evo koristi. Šta si mi operio, Berto? Šta si mi operio, Berto? Come on, baby, let my fight. A stranger in the night. You come on, baby, let my fight. That's the baby. Hey, come on, baby, that's not no. Yes, baby. Yes, baby. Yes, banana sve. Kako su tetke, koje tetke dobio? Come on, baby, let's my fire. Beži bre u kurac tu s kamerom. Beži bre u kurac tu s kamerom. Idealno.